svaka zemlja koja teži članstvu u Evropskoj uniji dužna je u cijelosti usvojiti standarde i zakonodavstvo Evropske unije, odnosno njenu pravnu stečevinu. Pristupni pregovori su strukturisani proces kroz koji zemlja demonstrira da li je usvojila standarde Evropske unije. U martu 2024. godine lideri zemalja članica u okviru Evropskog vijeća donijeli su odluku o otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Koji je sada naredni korak za Bosnu i Hercegovinu? Bosna i Hercegovina treba da usvoji cijeli niz dugoiščekivanih reformi, uključujući jačanje pravosuđa i vladavinu prava. Za pristupne pregovore potrebno je da Bosna i Hercegovina nastupa jedinstveno, odnosno govori jednim glasom. Stoga je potrebno da Bosna i Hercegovina imenuje glavnog pregovarača na čelu tima nestranačkih stručnjaka, a koji predstavlja zemlju na temelju jasnog mandata. Tokom pregovora, glavni pregovarač i pregovarački tim osiguravaju koordinaciju sa svim organima vlasti, izvještavaju parlamentu, uključuju stručnjake, civilno društvo i poslovnu zajednicu, osiguravajući transparentnost i informisanje javnosti. Nakon odluke Evropskog vijeća o otvaranju pristupnih pregovora, Komisija je pokrenula proces pojašnjavanja pravne stečevine domaćim vlastima, uključujući poziv za sastanke za sva eventualna pitanja i odgovore. Bosna i Hercegovina će u narednom koraku predstaviti Komisiji svoj stepen usklađenosti sa pravnom stečevinom za cijelu zemlju te planove za preuzimanje stečevine u cijelosti. Nakon što Bosna i Hercegovina preduzme sve relevantne korake, Vijeće Evropske unije usvaja pregovarački okvir, čime se stiču uslovi za održavanje prve međuvladine konferencije između Bosne i Hercegovine i zemalja članica Evropske unije. Tada formalno započinju pristupni pregovori. Za potrebe pregovora pravna stečevina je podijeljena u 33 poglavlja, grupisana u 6 klastera i to temeljna pitanja, unutrašnje tržište, konkurentnost i inkluzivni rast, zelena agenda i održiva povezanost, te resursi, poljoprivreda i kohezija, kao i vanjski odnosi. Važno je naglasiti da se klaster o temeljnim pitanjima pristupanja Evropskoj uniji otvara prvi i zatvara zadnji. Dotiče se pitanja iz oblasti demokratije, vladavine prava, temeljnih prava i reforme javne uprave. Proces se temelji na konkretnim rezultatima. Stoga, što je brža dinamika provedbe reformi, prije će se zemlja moći pridružiti Evropskoj uniji. Građani Bosne i Hercegovine će najprije vidjeti pogodnosti provedbe reformi, jer usklađivanje sa standardima Evropske unije donosi poboljšanja u svakodnevnom životu. Bosna i Hercegovina će morati ispuniti standarde Evropske unije iz svih 6 klastera. Nakon pozitivne ocjene Evropske komisije o ispunjavanju standarda i potom odluke Vijeća o zatvaranju pregovora, Bosna i Hercegovina je spremna za ulazak u Evropsku uniju. Ugovor o pristupanju tada odobravaju zemlje članice Evropske unije i Evropski parlament, nakon čega isti potpisuje i ratifikuje svaka zemlja članica, kao i Bosna i Hercegovina, u skladu sa svojim ustavnopravnim procedurama. Nakon stupanja na snagu ugovora o pristupanju, Bosna i Hercegovina postaje zemlja članica Evropske unije sa istim pravima i obavezama, a njeni građani također i državljani Evropske unije. Vlasti Bosne i Hercegovine su u ključnim trenucima na evropskom putu zemlje pokazale da su u stanju da usvoje važne reforme u duhu dijaloga i kompromisa koji omogućavaju dalji napredak ka članstvu u Evropskoj uniji. Biće ključno da se pristupni pregovori vode u istom duhu. Evropska unija je isticala da su vrata članstva širom otvorena i da će nastaviti podržavati Bosnu i Hercegovinu u iskoracima na evropskom putu, jer Bosna i Hercegovina je oduvijek u srcu Europe.